Bili smo na jednoj manifestaciji u Lačarku, to je kujnica na Šoru se zvala tako manifestacija, i tu smo se predstavili normalno sa našim tradicionalnim jelima, kao i sa posebno vezanim bluzicama koje smo vezli prošle godine. A isto tako smo nastavili i ove kada je bila vreme korone, kada je bila zabrana kretanja starim osobama od 65 godina, mi smo ipak bile vredne i radili smo drugu kolekciju tunika, isto tako veženih. I mislim, jedino što sad ne možemo nigdje izlagati, a mi to radimo za prodaju. Što se tiče melodije Ruskog dvora, sutra 12. septembra naša pevačka grupa Vikičanke će učestvovati i predstavit će se sa tri pesme pod umjetničkim rukovodilicom Dragane Glumnje Babić, a muzikom prati Bojan Babić.